الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Prije nego što krenemo, pitanje za vas za knjigu. Pitanje za knjigu. Pitanje za knjigu. Sedmorica ashaba su prenijeli od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam preko 1000 hadisa. Samo 7. Da li neko od vas zna da njihova imena? Ko su? Ebu Hurire 1. Eto, prvi Ebu Hurire, hajmo. Dalje, to je to. Ibn Džebel. Nije. Abdullah ibn Mesud. Nije. Pa ne mogu sad ja vama... Ne znam, damo Ebu Hurire 5000 nešto. Ha? Aisha, jel može Aisha? Ajmo idemo. Ko je referen Esim Malik? Ja. Abdullah ibn Abbas. Ko je rekao tu? Ja. Abdullah ibn Abbas. Omer radijallahu anhu. Ne. Musa dva. Ebu Musa al-Ash'ari. Ebu Musa al-Ash'ari. Ne. Zar Aisha naprosi preko hiljada hadisa? Aisha. Aisha, dobro, Aisha. Ne. Ajmo dalje. Ubejte, nije. Ne. Nije onda znate samo toliko ashaba. Muzlom. Allah, sad koji? Osman. Ne. Ne. Ne isu oni puno pre. Nije oni puno pre. Ne. Alija. Ne. Jednog od... Tam. Ne. Jednog od važnija sada niste poznali. Ebu Bekr. Ne. Nije. Abdurrahman Dalfi. Ne. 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 Jesi mi neko ispominja, nije? Ja. Nije. Ja, ali sama zika bi se zakupili, imate knjige dobro. Ja. Sad. Ne. Sad bih rekao. Na drugom mjestu je Abdullah ibn Mesud. Sad bih rekao. Abdullah ibn Mesud. Abdullah ibn Amr. Postavi. Oči pit. Šeći džabi. Abdullah. Sedmo. Sad bih Malik. Ili? Ebu Sejid al-Hudri. A tu... Korisno. Ako ništa, to sad znao. Ovo su sedmorica koji su od Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam prenijeli preko, svaki od njih preko 1000. Mnogi ashabi su ispod 1000. Neki od njih samo jedan hadis prenosi. Neki od ashaba nisu nijednog hadisa prenijeli. Nije zapisan, nije prenesen. Neki 5, neki 7, neki 8, neki 10. Među ovih 10 nemate ni jednog od četvorice halifa. I samo jedan onaj koji ima je obećan džennet. Koji je to? Ibn Mesud. Nije ne. Abdullah ibn Abbas. Ne. Ne. Omer. Ne. Među 10 ovim... Među ovima je samo jedan koji ima je obećan džennet. Sada će mi Balk. Ne.
Ejva. Sam? Ovo je porazno, da se razumijemo. Ovo je porazno. Ali ove informacije ne znaju mnogi od onih koji su studije završili, koji od imama da ne govorim tako da, znači, ali ne smije vraća ovo da bude na ovom nivou. Ovakvi stvari se moraju znati. Dobro, vama za sljedeći puta za ovu knjigu, evo za sljedeći puta, da mi neko dođe koliko haditha svaki od njih prenosi. Točno. Ja. Evo ovako ću vam ja reći. Ebu Hurire preko 5000, pet pa gore. Abdullah ibn Umar, Enes ibn Malik, Aisha, svi su preko 2000. Abdullah ibn, ovi su ostali, znači preko 1000. Ako možete prilaziti iza kamere. Znači, samo da pronađete, inša Allahu ta'ala, da pronađete koliko konji prenosi, knjiga dobija se. E, a hoću da mi to se zapamti, pošto će možda dvojica ili trojica doći sa papirom, reći evo. Dobro. Znači, da neko dođe zapamti, tačan broj. Jel u redu? Ajde, ko bude to. Opisati. A ja hoću. Ja hoću zapišem. Traži, stražuj. Imate internet. Ej, vidim se. Imate internet, imate svi internet. Potrudite, malo se potrudite. Primljen, dar svi. Ovako. Ej, će te sigaći. Mi smo prošli puta rekli da, kad smo podijeli na onaj ispada ili zbog čega se odbija određeni hadis ili odbacuje, rekli smo da ima tu sapu u zahiri. Vidljivi i skriveni. Je li tako? Vidljivi i skriveni. Pa smo rekli da u vidljivom imamo šta? Koje grupe? Četiri grupe. Prvi je koji je? Muallak. Je li tako? Drugi je? Mursel. Treći? Muadal, je li tako? Ja. Četvrti? Monka? I njih smo pojasnili koliko se ja ne varam, jesmo? Kad je... Tako. Čini se da smo još ovdje samo spomenuli smo, znači ovdje modal, da znači mi u lancu, to smo spominjali, sjećate, imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, recimo, da mi nedostaju jedna, dvojica, jedan i zadnju. Bilo koji dan na početku, dan u sredini, dan na kraju, tako? Inkrita jeste šta? Da mi bude prekinut dan na početku, dan u sredinu, dan na kraju. Bilo koji prekid da bude, ima njegovo svojstvo. Rekli smo da neki smatraju da je ova vrsta hadijeta u stvari sadrži ove gore prethodne sve. Tako su neki definisali. Ostao nam je šta? Kafij. Ili zašto se razlog izbacivanja, da u njemu postoji, znači šta? Neka skrivena stvar koja je uzrok odbacivanja hadisa. Saptul hadis. Jel tako ili je tako? I rekli smo da njega postoje šta dvije vrste. Spomenuli smo, koji je prvi? Hadis koji je šta? Mudelles. I drugi je šta? Mursel hafi. Jel' tako ili nije tako? Sjećate se? Ovi koji su bili. Braćo, ovo mi je taka nauka, jesi li jedan puta manjko na dersu nekom? Da odeš, da učiš kod nekih učenjaka. Jedan puta dođeš, a da nemaš znanja o ovome, ne možeš više znati. Modele se dijeli na nekoliko grupa. Na nekoliko grupa. Mi ćemo vas spomenuti četiri. Prva je tedlis ili snar. Druga te dvi su tesvije. Treća je te dvi su kota.
Gore, evo. Odmah ovdje. Ja. Odakle? Aha. Te ja ću otići. S prevodom na bosanski korpan, pa dani neko bi ovdje stručio. Sitno, ne vidiš što ti čita nije. Reći je, te ti su kate. Pa eto. I četvrti te ti su, a še juh. Da li neko od vas zna o Tirnisu nešto? Šta je to Tirnis? Obmana. Dobro. Da li neko zna nešto? Da mi pomogli? Obmana. Pa dodati izmišljam. Pa dodati izgovori, na primjer, u prilog nekoj novotariji. Obmana u govoru. Prenoši. Aha, kako? Ako kaže čuo ili rekao... Anja. Ako kaže čuo sam ili pričao mi je... Od. To je Tedlis. Ja kažem pričao mi je Sulemanija, čuo sam Sulemanija. To je u redu. Ako kaže... Od. Ja znam da si govorio. Dobro. Ali može da bude, pazite sad nešto. Zamislite da sam ja učio kod Sulemana. Učio sam kod njega. I slušaj, prihvatio sam od njega 1500 hadita. On bude moj učitelj. On ima svoj lanac prenosilaca. I sad ja nekada kažem, sad pričam ja recimo hađi i kažem. Ne kažem mu pričao mi je Sulejman. Primjer radi. Nego samo od Sulejmana. Od ovoga, od onoga, od onoga. Jer se ovo smatrate blisom? A ja nisam karakteristan kod hadijskih učenjaka kao mudelis. Kao banjivač. Da li se ovo smatrate blisom? Ili obmanom? Ne. Idemo svaki po na osoba. Tedlisu li snadi prvi? Jeste. Obrate pažnju. Ili obmanu u lancu prenosi lanc. Da određeni učenjak u hadijskoj znanosti uči kod svoga učitelja, da ne spominemo ime, uči kod njega i prenosi od njega mnogo haditha. Jel u redu? Međutim, ima jedan hadith ili dva ili tri ili pet, on ih nije direktno čuo od svoga učitelja. Nego je taj hadith čuo od jednog od svojih primjera radi drugova ili poznanika, ili odnosno, ovako ću reći, od učenika istog tog učitelja. Pa mu taj učenik istog tog učitelja ispriča hadith preko njihovog učitelja ova dvojci. Jeste razumjeli ovo? I onda ovaj dođe, ili ja, da izbrišem meni sad krivo primjera radi, ili hoću da mi bude što kraći lanac prenosilaca. Ja izbrišem ovog što je učio kod ovog istog mog učitelja. Njega izbrišem, preskoči. I prenesem hadis direktno od moga učitelja. Jeste razumjeli? Ali ovdje ja ne upotrijebim izraz pričao mi je moj učitelj, imenom i prezimenom. Nego samo kažem... Ad ili od mog učitelja. Ili ne sa imenom prezimom odnosno. A znači zaobiđem ovoga stvarno koji meni pričao. Da bi bolje razumijeli. Primjera radi. Emir. Ili ja ću reći. Muhidin. Emir je naš moj učitelj. Jel u redu? Imate Sulejman. Isto njegov učitelj Emir. Jel u redu? Ovo je sad damo hadis. Pogledajte sad. Ja ovaj hadis nisam čuo od Emira. A od njega sam čuo 10, 20, 50, 100 ili 1000 hadita. Ali striktno ovaj hadis ja nisam čuo od Emira. Čuo sam ga od koga? Od Sulejmana. A Sulejman ga je meni prenio od Emira. A Emir je imao učitelj. I šta ja sad uradim kad prenosim taj hadis koji sam zapamtio? Ja ovdje preskočim koga? Preskočim Sulejmana. I prenesem hadis od Emira sa česticom koja me ne smije izdat da sam lažu. Ja neću reći čuo sam Emira da mi je pričao. Ili pričao mi je, ili pričao nam je Emir. Jer je meni zaista pričao ko? Sulejman.
Ali Sulejmana zbog određenog razloga ja šta? Izbaci. Dva razloga ima između ostaloga. Ili je Sulejman, primjer radi, slab prenosilac. Ili želim da mi bude moj lanac što kraći. Šta znači ovo? Da moj lanac do poslanika alejhi selatu ve selam bude što kraći. Izbacim jednog, moj lanac je kraći. I ja sam ubijeđen da je taj hadis sigurno vjerodostojan. Primjer radi. Zašto? Jer Sulejman je, primjer radi, ako je povjerljiv, ovo je sad tehnic, antheta zove se. Prenio mi od emira, on je to čuo od emira, ja njega izbacimo, da li ja ga prenosim direktno od emira sa česticom koja ukazuje na mogućnost tedlisa. Mogućnost obmani. Jeste ovo razumjeli? Mm-hmm. I ovog ima mnogo da znate. Ovog ima mnogo. Ja sam ovdje donio večeras knjigu. U ovoj knjizi znači se nalaze biografije. Nije, čini mi se oko 200, ako se ne varam. 100. Tabakatul mudallisin, odnosno Tabiun li nasma'il mudallisin. Abu al-Wafa je napisao, al-Ađami, gdje je znači, sabrao oko 100 imena od velikih, znači, što bi rekli, mi poznati prenosilac u hadijskoj nauci, koji su karakterisani od strane hadijskih kritičara kao obmanjivači ili mudallisi. Ili ova vrsta u redu? Jeste razumjeli? A? Druga. Tedlisul tesvijat. Jeste da ja hadis prenosim od svoga, recimo, Muhidin od emira. Evo opet, Muhidin od emira. Emir od Sulejmana. A Sulejman od Jusufa. E sad da bolje shvatite, razumijem. Ja imam emir pouzdan. Sulejman slab prenosilac. Jusuf pouzdan. I ja sam ovo čuo od emira. Emir je ovo čuo od Sulejmana, a Sulejman je čuo ovo od Jusufa, čuo ga direktno. Ja imam sad ovdje Sulejmana koji je slab prenosilac. Nije moj šejh je pouzdan. Sljedeći između pouzdanog i vamo, znači Sulejman je slab, a zatim dolazi sljedeći koji je također pouzdan. Odnosno, između dva pouzdana imam jednog šta? Slabog. Ja ne želim da prinesem hadis, a znam da u njemu ima slab prenosilac. Kad ga budem citirao učenicima, koji su stručnjaci u hadijskoj nauci, i spomenim ja Sulejmana unutra, oni će odmah da dignu ruke, neće da pišu hadis. Jeste razumjeli ovo? Jer znaju da je taj slab prenosilac i znaju da taj hadis odmah šta? Nije. Za prihvatanje. Ja šta uradimo da ovdje Sulejmana izbacim? I ovdje mi se prekine automatski lanac, ali upotrijebam ovu česticu od Jusufa. Da emir od Jusufa prenose. A emir nikad Jusufa nije sreo, ni vidio. Primjera radi. Niti je kod njega učio. Primjera radi. Ali automatski prenese šta? Jeste. Ili može se dogoditi da je kod njega učio, ali ovaj hadis nikad do Jusufa čuo nije. I onda ja kažem od Jusufa. Jesam šta slagao? Nije ovdje se ne... On je pouzdan. Ne, Sulejman je slab ovdje. Prenosi se od Jusufa. Sulejman je slab ovdje. Emir znači, kaže od Jusufa. A nisu se sreli, nisu se vidi. Znači, nema mogućnost da ga čuo. Šta je sad poenta? Živjeli su u istom vremenu. Živjeli su u istom gradu. Mogućnost postojanja sretanja, postoji mogućnost sretanja. A nikad se sreli nisu. Kako je mogu prenijeti? Zato ja ne kažemo da je on pričao, da ne kažemo da Emir, znači, pričao mi je Jusuf, nego kažemo od Jusufa.
Da ne slaže. Od Jusufa, ja stav, koga je od Jusufa koga je tako je. Ali on ga nije čuo od Jusufa. Ovaj zaista hadis dolazi od Jusufa. Ali ga nije on čuo od Jusufa. Nego ga je Sulejman čuo od Jusufa. Ispotni Sulejmana zato što je slab i onda česticu Ananu dodam tu unutra. To su odmane, braćo. Ovo je jedna jako opasna tematika. Zato bi mnogi govorili da je obmana, što bi rekli mi, brat laži. Tako bi znali hadijske kritičari da govori. Dobro. Je li ovo jasno? Sljedeći puta ću vas malo opširnije možda dotaknuti sa primjerima. Treća vrsta. Tadlisul qat'i. Šta je to? Pazite sad ovo. Muhidin kaže. Ovaj ovdje Sulejman nije moj šejh. Moj šejh je emir, primjer. Jel u redu? Nikad ja Sulejmana nisam sreo. Nikad ga nisam vidio. Nikad od njega hadis nisam uzeo. Pa kažem ja, pričao je, ili čuo sam, ili pričao mi je, ili čuo sam. I onda zastanem u govoru. Čuo sam, pričao je, ili čuli smo, ili pričao nam je, pa kažem onda, primjera radi, Sulejman, zastanem u govoru, stanku napravim, pa kažem Sulejman, od Jusufa i tako dalje. Jeste razumjeli? Nisam rekao da sam čuo Sulejmana, nisam je rekao haddethena Sulejman. Sami'tu Sulejman. Ne kažem šta? Haddethena Sulejmanan Jusuf. Jeste razumjeli ovo? Jeste razumjeli? Dakle, ovdje napravim jednu stanku tako da ta stanka mene šta? Spašava. Jer ja sam ovdje upotrijebio jednu vrstu obmane koja na prvi pogled izgleda kao da sam slušao i čuo Sulejmana kada me to pričao. A u stvari šta? Ja kažem haddethena sami'tu Sulejman od Jusufa određeni hadif. Koji zaista dolazi preko Sulejmana, od Sulejmana preko, a između mene i Sulejmana možda se nalazi neko koji ja neću da spomenim. Zbog određenog razloga. Jeste razumjeli? Ovo je takozvani kapa. I četvrta Tedlisu Šuljuh. Ovaj Tedlis ili Tedlisu Vasfi jeste jedan od podli. Recimo, Samir Ebu Ensar, je li tako? Zove se on šta? Otac Ensarov, Ebu Ensar. Je u redu? Recimo, on je moj šejh. Ha, primjer. Ja kažem, znači, Muhidin. I sad da ja ne spominjem njega, recimo Samir. Svi ga znaju da je slab prenosilac. Samira znaju svi kao slabog prenosilaca. Ja sad neću njegovo ime da spomenem, nego ga spomenem po nadimku nekom. Ebu Ensar. Hadesan Ebu Ensar. Pričao nam je. Ebu Ensar. Ova Ebu Ensar, sad ko je on? Gde ga znaš, što bi rekli mi? A možda ja imam dva učitelja koje se zovu Ebu Ensar. Jedan je, recimo, Mohamed ibn Abdillah Ebu Ensar. Recimo, pouzdan prenosilac. A drugi je Samir, koji je šta? Slab prenosilac. I ja sad ovdje iskoristim šta? Obmanu i stavim samo hadetan Ebu Ensar. Ti ne moraš sad ustanoviti koji je sad ovdje Ebu Ensar. Je li ovaj Mohamed ibn Abdillah ili Samir? Znalo se čak dogoditi da jedan više haditha navede različite nadimke. Recimo, naćete, kaže, hadethen Ebu Abdillah.
باكو تشنس حدثنا احمد بن حنبل ندرو ميسو كاجي حدثنا ابو عبد الله حدثنا بريتشون ابو عبد الله نترشي ميسو كاجي بريتشون ابو صالح Jeste razumjeli ovo? Imam Ahmed je zvao kao Ebu Abdullah ga zove. To je njegov stariji sin. A ovo je mlađi sin, opet samo iskoristio njegovog drugog sina. Znači, iskoristim određene šta? Onaj obmane ovim vrste da čovjek ne može da konta o kome se radi. Nije problem ako se nalazi u ovoj vrsti, te dvi su šujuh, ako se nalazi, znači, šejh koji je povjerljiv. Nema tu nikakve smetnje. Ali šta ako se nalazi, radi o šejhu koji je slab, ili koji je od hadijskih stručnjaka ili kritičara okarakterisan kao nepouzdan ili kao lažov ili slično tome, a ja onda upotrebljam ovu vrstu, znači, dlisa, a sa tom opisom kao Ebu Ahmed ili nas koristiti izraz po pokrajini, zna se koristiti izraz, kaže haddethena Ebu Lihja. Kaže, pričao nam je, kaže, onaj koji ima bradu. Teško otkriti biografiju. Jeste, znači, primjer radi. Ili pričao nam je Muhammed al-Hijazi. Muhammed iz Hijaza. Znate koliko imate Muhammed iz Hijaza? U to vremenu. Znači, to se tako zvali. I sve ove vrste ulaze, znači, šta u... Hadis koji se odbacuje ne prihvata. E sad imate tamo, to ćemo kasnije, to su finese. Ako je dolazi tedlis ili obmana, onaj od povjerljivih, gdje je samo koristio tedlis ili obmanu, samo od povjerljivih prenosilaca. Ne bi vas sad tim zamarao. Ostalo mi samo šta? Musel Hafiđ. To ćemo, inša Allah, tala, drugi puta kad budemo malo. Dobro, samo još sad vam nešto kažem. Pogriješili smo što nismo nosili sveske. Ali imam nam te... Jeste čuli kad? Ko od vas mnogo čita? Čuli ste, jeste čuli nekada da neko od stručnjaka u hadijskoj nauci kad čitate kaže ovaj hadis je šad. Jeste čuli to? Ili kaže ovaj hadis je munker. Jeste čuli to? Jesu. Šta znači šaz, a šta znači munker? Šaz, ne radi se po njem. Aha. Mi smo ga pojasnili. Ja, na stranu. Hadis šaz i hadis munker. Mnogi od, vjerujte mi, od onih koji se bave hadisom i daju ocene na određene hadise, ne prave razliku između šaza i između munkera. Pa neka za hadis koji je samo šaz, kažu šta munker. A neka za hadis koji je munker, kažu šta da je šaz. O čemu se radi? Sjećate se, prošli puta mi smo rekli. Hadis šaz. Jeste onaj hadis koji je dođe šta sa spojenim lancem, je tako? Je li tako? Prenosioci povjerljivi. Je li tako? Jeste, ste ovdje. Sadržaj nema mahani. Je li tako? Je li tako? Međutim, takav hadis nam se šta? Suprotstavlja. Njegov sadržaj se suprotstavlja šta? Vjerodostojnijim. Hadid. Je li tako? Odnosno, prenosioc ovog haditha su potpuno povjerljivi. I na stepenu veće preciznosti od prethodnog.
Je li tako? I ovo smo rekli. Jeste razumjeli ovo? Znači ovaj hadis koji je došao, koji je hadis, šad, jeste spojen lanac prenosioci povjerljivi, ha, nema skrivene mahani i tako dalje. Njegov sadržaj hadita tomna, mi se suprotstavlja hadisu drugom, kontra njemu. A taj drugi hadis men dolazi također sa spojenim lancem prenosilaca. Prenosioci povjerljivi, međutim, babotu, preciznost, kod ove druge grupe je šta? Na većem stepenu. Pa zato se kaže za ovaj prethodni da on šaz odstupa, suprotstavlja se vjerodostojnije. Ali se ne kaže za njega da je slab ili munker. Da kažemo lanac prenosilaca je slab. Ne. Hadis ispravan. Na prvi pogled, sve u redu. Međutim, greška ili mahana jeste glavna njegova. Suprotstavljanje se su vjerodostojnijem hadisu koje su prenijeli precizniji prenosioci. I onda prihvatamo onaj hadis što je prenešen sa preciznijim prenosilacima, prenosilacima, a ovaj šta? Stavimo u stranu i kažemo šta? Šaz ne prihvata se. Je li u redu ovo? Belaj biva. Kada dođe neko da se bavi hadijskom naukom i daje ocjene na hadithe ili čita određene zbirke haditha, nema znanja velikog, nađe na ovaj lanac prenosilaca, nađe na šad, znači nađe na hadith, nema, sve u redu. Jadnik onda popne se na mimber ili drži ders i kaže, Allah poslanik sam da je rekao tako i tako, lanac prenosilaca je potpuno povjerljiv, ne znajući, jer nije zapamtio, primjera radi, vjerodostojniji hadith na ovu tematiku, ili kad je istraživao, nije naišao da, na onaj hadith koji mi se suprostaje vjerodostojniji od njega. I začas, braćo, može da se obelaji, začas. Zašto? Jer svaki hadith koji je šad, zna i dobro da njemu kontrira hadith koji je vjerodostojniji od njega. Suprotnog značenja. Je li u redu sad ovo? Munker hadith. Pasite sad ovo. Jeste. Spojen lanac. Prenosilac jedan ili više slabi. Jedan ili više slabi. Je li u redu? I taj mi se hadis suprotstavi šta? Vjerodostojnijem hadisu. Pogledajte sada. Samo da mi dođe hadis, ha? Da je spojen u lanca prenosilaca, ali u njegovom lancu se nalazi samo ili jedan ili više slabih prenosilaca, odmah kažem za taj hadis da je šta? Slab. Doiv. Je u redu? A za ovaj, ne kažem da je slab. On spada u grupu slabih. Ali kao stručnjak u hadijskoj nauki svaki kaže šta? Munker. Zbog čeg? Zato što mi se taj hadis suprotstavlja hadisu koji je vjerodostojan. Zato neću koristiti ovdje terminologiju slab. Nego koristim terminologiju munker. Zbog čega? Svaki onaj koji ima podlagu u hadijskoj nauci odmah men kaže, odmah, ja neću viš, kaže, aha, vidiš, ovaj hadis je munker. Zašto? Zato što se u njegovom lancu nalazi slab prenosac. Aha, i on se suprotstavlja vjerodostojnijem hadisu. Ti, iako ne znaš, nisi zapamtio taj hadis kad čitaš neko djelo, ako je neko ocjenio stručnjaka da je taj hadis munker, znaš odmah da na tu tematiku postoji hadis koji je suprotnoga značenja. Otvara ti odmah polje. Jeste razumjeli ovo? Nastavit ću inšallah. Sljedeći put, imali ko što da pita?